Dobar dan i dobrodošli u video lekciju iz biologije. Moje ime je Doroteja Vrbanović, a naša današnja tema su gmazovi. Nakon učenja uz ovaj video zapis moći ćete objasniti evolucijsko podrijetlo gmazova i objasniti prilagodbe gmazova za život na kopnu. Za učenje pripremite papir ili bilježnicu i olovku. Tijekom video lekcije obratite pozornost na ove četiri ikone. Slobodno zaustavite video zapis kako bi zapisali bilješke ili razmislili o odgovoru na postavljeno pitanje. Dodatnom sadržaju moći ćete pristupiti preko poveznice ili skeniranjem QR koda. U svojoj bilježnici ili na papir prepišite ovu tablicu. Nju ćete ispunjavati tijekom ove video lekcije. Ako vam je pri ruci tablica koju ste koristili tijekom video lekcije Vodozemci, slobodno ju uzmite i u nju dodajte još jedan stupac u kojoj ćete zapisivati obilježja gmazova. Ključni pojmovi današnje lekcije su evolucijski razvoj, prilagodbe, ektotermni organizmi i amniotski organizmi. Gmazovi se pojavljuju u karbonu, a razvijaju se iz vodozemaca. Prijelazni oblik između vodozemaca i gmazova naziva se simurija. Što simuriju povezuje s vodozemcima, a što s gmazovima? Ono što ju povezuje s gmazovima su snažni udovi za kretanje i suha koža, a s vodozemcima razvoj ličinka u vodi. Gmazovi započinju svoj veliki razvoj u mezozoiku i postaju dominantna skupina organizama. Krajem mezozoika i početkom tercijara izumire veliki broj gmazova, odnosno izumiru dinosauri. Danas su opstala samo četiri reda gmazova. Ljuskaši, u koje ubrajamo guštere i zmije, i oni su nam najuspješniji red gmazova. Krokodili, koji su ugroženi zbog djelovanja čovjeka. Kornjače, koje su najmanje promijenjene. I premosnici, od kojih je ostala samo jedna vrsta na Novom Zelandu. Što vam prvo padne na pamet kada čujete riječ zmija? Pretpostavljam da je nekoliko vas pomislilo na nešto ljigavo. Zmije, odnosno gmazovi, da bi prešli u potpunosti na kopno, morali su razviti suho tijelo bez žlijezda, unutrašnju oplodnju i amniotsko jaje. Gmazovi su, kao i vodozemci, ektotermni organizmi. Sjećate li se o čemu ovisi temperatura njihovog tijela? Temperatura tijela ovisi o temperaturi okoliša. Oni kemijsku energiju iz hrane ne koriste za održavanje tjelesne temperature, stoga se mogu hraniti i do samo nekoliko puta godišnje. Rekli smo da je koža zmija, pa tako i svih gmazova, čvrsta i suha. Koža u potpunosti gubi ulogu u disanju, a takva koža omogućuje gmazovima naseljavanje vodom siromašnih staništa. Gornji sloj kože gmazova čine rožnate ljuske od keratina, koje štite tijelo od mehaničkih ozljeda i infekcija. U donjem sloju kože nalaze se krvne žile, živci i pigmentne stanice. Suha rožnata koža ne može pratiti rast gmazova, pa ju povremeno preslače. Odignuti gornji sloj kože naziva se slak. Zmije gornji sloj kože slače u komadu, a ostali gmazovi u listići. Gušteri ponekad mogu pojesti svoj slak kako bi tijelo vratili izgubljene nutrijente. Gmazovi imaju čvrsti potporni sustav koji im omogućuje dobru pokretljivost na kopnu. U građi kostura prvi puta se pojavljuje drugi kralježak, koji im omogućuje pomicanje glave lijevo, desno. Gmazovi uglavnom imaju četiri noge s pandžama za trčanje, penjanje ili prihvaćanje, a većina njih ima i petoprsto udo. Možete li usporediti građu kostura žabe i gmazova? Žabe u građi svoga kostura nemaju rebra. Razlikuje li se građa kostura kod pojedinih skupina gmazova? Zmije su specifične po tome što nemaju udove, a kornjače po tome što im je dio rebra i kralježaka srastao s oklopom.
Unutarnji dio oklopa građen je od koštanih pločica, dok je vanjski dio građen od rožnatih pločica. Mišićni sustav omogućuje snažnu potporu i bolju pokretljivost tijela. Kretanje kod gmazova koji imaju udove podsjeća na geganje, jer su im noge smještene sa strane tijela. Kod kornjača su se zbog nepomičnog oklopa reducirali mišići trupa, a najjači mišić je mišić za uvlačenje glave. Kod gmazova se zadržao krutićev raspored mišića u repu. Gušteri u opasnosti odbacuju rep, a prekide ga točno na određenom mjestu, što se naziva samoamputacijom. Većina gmazova su mesožderi, ali se neki mogu hraniti i biljnom hranom. Oni nemaju velike potrebe za energijom, pa se neki mogu hraniti i svega par puta godišnje. Što mislite, do kojih je promjena moralo doći u građi probavnog sustava gmazova, s obzirom na to da njihov život ne ovisi o vodi? Dolazi do razvitka žlijezda slinovnica koje omekšavaju hranu. Kod kornjača opet imamo jednu specifičnost. Kornjače nemaju zube, već imaju čeljusti s rožnatim kljunom. U njihovoj probavi sudjeluje i pokretan jezik koji miješa hranu. Za razliku od kornjača, gušteri i krokodili imaju zube. Zubi služe za hvatanje i pridržavanje plijena, a mijenjaju se tijekom cijelog života. Zmije također imaju zube. Neotrovne zmije imaju zube jednake veličine raspoređene u dva reda po gornjoj i donjoj čeljusti. Zubi su im zaokrenuti malo prema nazad. Otrovne zmije imaju izražena dva zuba koji su veći od ostalih, a mogu biti na prednjem ili stražnjem dijelu gornje čeljusti. Otrovne zmije prepoznajemo prema trokutastoj glavi, a više o otrovnim zmijama u Hrvatskoj saznaćete u sljedećoj video lekciji. U prehrani zmija sudjeluje i jezik, koji upotpunjuje osjetil njuha i specifična čeljust koja je toliko fleksibilna da mogu pojesti višestruko veći plijen. Više o prehrani zmija možete pogledati na sljedećoj poveznici ili skeniranjem QR koda. Kako se razlikuje dišni sustav gmazova i vodozemaca? Pluća gmazova u potpunosti preuzimaju ulogu disanja, a građana su od alveola, čija je unutarnja stjenka naboranija u odnosu na vodozemce. Time im se povećava površina za izmjenu plinova. Kod krokodila imamo jednu specifičnost u položaju nosnih otvora. Oni se nalaze na vrhu njuške, što krokodilima omogućuje nesmetano plivanje. Osim toga, krokodili mogu usporiti rast svog srca na samo dva otkucaja u minuti, što im omogućuje dulje zadržavanje ispod površine vode. Sjećate li se kako je građeno srce vodozemaca? Gmazovi, kao i vodozemci, imaju trodjelno srce, ali kod gmazova je klijetka djelomično pregrađena. Osim toga, gmazovi imaju efikasniju cirkulaciju i viši krvni tlak, zbog čega im se ne miješa krv. Kako bi uštedili energiju, gmazovi mogu pumpati krv kroz tijelo, ali ne i kroz pluća. Krokodili imaju četverodjelno srce građeno od dvije pretkljetke i dvije kljetke. Njihovo srce je specifično po tome što ima dva aortina luka, između kojih se nalazi zalistak. Takva građa srca omogućuje preusmjeravanje krvi iz plućnog u tjelesni krvotok aktivnim zatvaranjem zaliska koji se nalazi na prijelazu iz srca u plućnu arteriju. Kada je krokodil aktivan, zalistak je otvoren i oksigenirana krv prolazi kroz oba aortina luka. Tijekom ronjenja dolazi do zatvaranja zaliska zbog promjene u tlaku između plućnog i tjelesnog krvotoka. Vaš zadatak je da istražite koje su prednosti ovako građenog srca. Kod gmazova su sustav za izlučivanje i spolni sustav odvojen. Bubrezi filtriraju krv, a štetne dušične tvari odlaze u mokraćni mjehur. Iz tijela izlaze kroz nečisnicu, najčešće u obliku mokraćne kiseline. Kod morskih gmazova došlo je do razvitka žlijezda za izlučivanje soli.
Kod gmazova dolazi do pojave sive moždane tvari, ali ona još ne definira moždanu koru koja je odgovorna za kontrolu inteligentnog ponašanja. Osjetila gmazova su dobro razvijena. Vid je jako važno osjetilo za uočavanje predatora i plijena. Većina gmazova ima par kapaka i migavicu. Sjećate li se uloge migavice o kojoj smo govorili kod vodozemaca? Migavica vlaži oko i štiti ga od sitnih čestica. Jedna specifičnost kod zmija je tada one nemaju kapke niti migavicu, već je njihovo oko zaštićeno tankim prozirnim slojem kože kojeg skidaju tijekom preslačenja. Tjemeno oko prisutno je na vrhu glave premosnika i guštera. Ono reagira na svjetlosni podražaj, a pretpostavka je da ima i ulogu u termoregulaciji i razmnožavanju. Neke zmije detektiraju toplinu ptica i sisavaca pomoću toplinskih jamica. Neke zmije i gušteri imaju Jakobsonov organ koji upotpunjava osjetilo njuha. Oni svojim rašastim jezikom prikupljaju mirisne čestice, kažemo da palucaju, i uvlačenjem jezika prenose ih do Jakobsonovog organa koji se nalazi u dubljenima nepca. Osjetilo sluha građa mi slično osjetilo sluha vodozemac. Zvučni signal djeluje na bubnjić i ide preko unutarnjeg i srednjeg uha do slušnog živca. Sigurno vam je netko rekao da ćete izbjeći susret sa zmijom u prirodi ako tijekom šetnje lupate štapom o pod ili glasno koračate. Zmije i neki gušteri nemaju razvijen bubnjić. Njihova slušna koščica naslanja se na čeljust, zbog čega oni osjećaju podrhtavanje tla. Gmazovi su razdvojenog spola i kod njih nije izražen spolni dimorfizam. Za razliku od vodozemaca, oplodnja je unutarnja i nije vezana uz vodu. Mužjaci uz pomoć kopulatornog organa unose muške spolne stanice u nečisnicu ženke. Razliku razmnožavanju morskih i kopnenih kornjača možete pogledati na sljedećim poveznicama ili skeniranjem QR koda. Zašto je pojava amniotskog jajeta bila ključna za prelazak životinja na kopno? Amniotsko jaje omogućuje siguran razvoj mladih jer im pruža vlažno okružje i dovoljno hranjivih tvari. Amniotsko jaje građeno je od nekoliko dijelova. Vanjska ljuska jajeta štiti zametak od fizičkih oštećenja, sprečava isušivanje, ali dozvoljava protok plinova. Bjelanjak osigurava dovoljne količine vode. Seroza je tanka opna koja štiti jaje i omogućuje izmjenu plinova. Allantois je opna koja ima ulogu u izmjeni plinova, ali i u skladištenju toksičnih produkata metabolizma, pošto nam je jaje jedan zatvoreni sustav. Žumančana vreća zajedno sa žumanjkom osigurava zametku hranjive tvari. Zametak je obavijen opnom koju nazivamo amnion. Ta opna je ispunjena tekućinom, a njezina uloga je zaštita zametka. Kod gmazova razlikujemo viviparne, oviparne i ovoviviparne organizme. Viviparni gmazovi rađaju žive mlade i njihovo jaje nema ljusku. Oviparni gmazovi polažu jaja koja imaju vanjsku ljusku i njihovi mladi se razvijaju i izvaljuju izvan tijela ženke. Ovo viviparni gmazovi nose jaja u tijelu. Mladi se razvijaju i izvaljuju unutar tijela ženke ili ženka polaže jaja neposredno prije izvaljivanja mladih. Po čemu se razlikuje razvoj mladih kod gmazova i vodozemaca? Razvoj gmazova nije vezan uz vodu, za razliku od vodozemaca. Također, gmazovi koji se izvale iz jajeta izgledom su slični roditeljima, dok vodozemci moraju proći kroz proces metamorfoze. Za kraj ponovimo. Što je bilo ključno za prelazak života na kopno?
pojava suhe i čvrste kože, dobro razvijena pluća i amniotsko jaje. Opišite prilagodbe krokodila i povežite ih s njegovim načinom života. Neke od prilagodbi su nosni otvori na vrhu njuške, što krokodilima omogućuje nesmetano plivanje, i plosnati rep pomoću kojeg se kreću u vodi. Usporedite obilježja gmazova i vodozemaca. Vodozemci imaju tanku i vlažnu kožu, gmazovi imaju čvrstu i suhu kožu. Oplodnja vodozemaca je vanjska, oplodnja gmazova je unutarnja. Razvoj mladih vodozemaca odvija se u vodi i oni prolaze kroz proces metamorfoze, za razliku od gmazova, kod kojih se razvoj mladih odvija na kopnu unutar amniotskog jajeta. Mladi gmazovi izgledom su slični roditeljima. Hvala vam na pažnji. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ste naučili nešto novo. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav!